Oldtajmer skup okupio je na Trgu mladih u centru Ćićevca brojne učesnike, ali i sve zainteresovane ljubitelje oldtajmera. Ovu petu, po redu manifestaciju međunarodnog karaktera, svečano je otvorila predsjednica opštine Mirjana Krkić. Nama je izuzetna čast da ste danas ovde, da slavimo i mnoge naredne jubileje, ali da Srbi mnogo manje stradaju i da se radujemo nekim novim pobedama, da dolazite u Ćićevac, da se radujete ovim susretima sa prijateljima iz različitih zemalja i želim ovom prilikom da iz Ćićevca ponesete samo lepe utiske, a da se i naredne godine u što većem broju vidimo opet u okviru proslave dana opštine Ćićevac i predstojećeg Vidovdana. Dobrodošli i uživajte. Organizator petog međunarodnog oldtajmer skupa u Ćićevcu je automoto društvo Merlin Monro, a u okviru obeležavanja dana opštine Ćićevac organizovana je i MTS 3x3 Streetball Liga uz učešće 16 ekipa iz 6 evropskih zemalja. U nedelju uveče za sve ljubitelje rock i tehno muzike planiran je i drugi po redu Green Fest u centru Ćićevca.